Ove godine obeleženo je 26 godina od Srebreničkog genocida. 11. jula bosansko-hercegovačke medijske kuće izveštavaju o ovoj temi sa sličnim i uobičajenim pristupom kao i svake prethodne godine, sa pristupom na koji je društvo naviklo. Neki su to obradili detaljnije za razliku od drugih, ali naravno svaka medijska kuća je dala određeni prostor ovoj temi. Slično je i u Srbiji. Kada poredimo srbijanske i bosansko-hercegovačke medije, da postoje razlike. Kao prvo, postoji jedna razlika, specifičnost srbijanskog medijske sfere, koja je dosta drugačija od bosansko-hercegovačke, u smislu tabloida, u smislu tabloidizacije. U Bosni i Hercegovini mi zaista nemamo taj fenomen do te mjere izražen, koji u Srbiji zaista jako dominantan, da su tabloidi ti koji su na neki način nosioci diskursa koji politika šalje javnosti. I onda tabloidi su ti kroz koje se najviše manifestiraju te, da tako kažem, populističke retorike i nacionalističke retorike i specifično u odnosu na negiranju genocida u Srebrenici. U Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj Federaciji, postoje neki mediji koji izveštavaju na taj, ajmo reći, žuti način pod navodnicima tabloidizacije, međutim, to nije na taj način dominantno i oni nemaju tu snagu koju imaju mediji u Srbiji koji su na taj način povezani sa vlastima. Negiranje kao negiranje, naravno, postoji sistemsko u Republici Srpskoj. U Federaciji Bosne i Hercegovine rekao bih da ne postoji u odnosu na genocid u Srebrenici. Dobar primjer toga jeste nedavna situacija gdje visoki predsjednik Valentin Incko donio izmjene krivičnog zakona koji između ostalog kriminaliziraju negiranje genocida u Srebrenici.